Republika Srpska dobija prvi naučno-tehnološki park u Univerzitetu u Banja Luci. Projekat je od nacionalnog značaja jer će poslužiti inovativnim preduzećima i stručnjacima da razviju poslovne modele, doprinesu razvoju Republike i zaustave odliv radne snage. U toku je izrada idejnog i glavnog projekta za koji su obezbeđena grant sredstva od oko 550.000 evra, a u narednoj fazi pristupit će se izgradnji parka u vrijednosti većoj od 10 miliona maraka. Cilj naučno-tehnološkog parka je da zadrži mlade stručnjake u Srpskoj. U izradi je idejni glavni projekat ovog parka koji košta oko 500.000 evra. U narednoj fazi pristupit će se izgradnji parka od nacionalnog značaja na 7.000 kvadratnih metara i 5 etaža u kampusu Banjalučkog univerziteta. U narednoj fazi, kad budemo započeli gradnju zgrade i sve ostalo, to će sigurno biti preko 10 miliona. U svakom slučaju, radit će se u nekoliko faza. Ideja je da park poveže privredu, nauku i tehnologiju te unapredi rast ekonomske zajednice. Vlada Republike Srpske prvih par godina finansijski će podržati rad naučno-tehnološkog parka. Pozivam i naše mlade istraživača koji na bilo koji način imaju porijeklo sa prostora Republike Srpske da u nekom budućem periodu se vrate i da uzmu učešće u razvoju našeg naučno-tehnološkog parka. Osim univerziteta u Banja Luci, tu će svoje mjesto naći i univerzitet u Istočnom Sarajevu. Pri uspostavljanju i formiranju ovog parka biće korišćena pozitivna iskustva u Srbiji, Crnoj Gori, Rusiji, Kini i drugim zemljama. Očekuje se svakako upošljivost naših studenata, odnosno naših diplomaca u naučno-tehnološkom parku i ne samo onih koji su završili u Republici Srpskoj, nego i naših kolega koji su završili na univerzitetima širom svijeta. Za ovih 8 godina više od 200 kompanija je podržan razvoj u tehnološkom parku. Razvijaju svoje inovacione proizvode i usluge. Zašto inovacije? Pa zato što su one osnovni faktor konkurentnosti svake države. Cilj je da naučno-tehnološki park pruži podršku start-upima i kompanijama u razvoju i komercijalizaciju inovativnih proizvoda i usluga.